Međunarodni aerodrom Tuzla je još prošle godine dobio licencu za obavljanje djelatnosti stavljevanja gorivom aviokompanija i aviona gorivom Jet A1. Bio je potreban carinski terminal za skladištenje goriva koji međunarodni aerodrom nije imao. Da bi to obavljali, morali smo zarediti ogromna sredstva da li plaćanja PDV akcizi, međutim, s obzirom na povećanje broja operacija i samo potrošnju goriva, primorani smo da izgradimo carinsko skladište. Dobijena je urbanistička dozvola i radovi su počeli. Planom izgradnje za vršetak radova se očekuje početko marta naredne godine. Investicija se procenjuje na nekih milijon maraka. Mi ćemo to stvarno investirati iz svojih sredstava, kad kažem svojih obrtnih sredstava, pomoć obrtnih sredstava koji potraž od Vizera, tako da ćemo sa 27. marta biti u mogućnosti da snadbivamo aviokompanije sa aviogorijom iz naše carinsko skladišta, a za nas je to jako dobro zato što nismo morati plaćati i PDV i akcizu i samim tim ovaj zalediti sva svoja sredstva koja ovaj koja su potrebna da bi tu plato, odnosno kasni povukli iz države. Pregledi kontrola kvaliteta goriva vršiće se u novo izgrađenoj laboratoriji međunarodnog aerodroma Tuzla. Koje ćemo mi utakati u naše avione, odnosno avione aerio kompanija koje će operirati na Ovo je jedna od modernih laboratorija na području Bosne i Hercegovine i tako da smo mi stvarno ponosni na laboratoriju. A da bi se bilo po ekološkim standardima, tankovi sa gorivom će biti smješteni na gumenim površinama. Ukoliko dođe do curenja, u njih će se ulijevati gorivo, a nakon toga u kolektore, odnosno u separatore. Izgradnjom ovog terminala biće zadovoljene ekološke norme propisane zakonom Bosne i Hercegovine.